Danas u našem gradu malo da umereno oblačno. Jutarnja temperatura iznosila je 7 stepeni, maksimalna dnevna do 17. Umeren severoistočni vetar duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen, 1026 milibara. Sutra u Novom Sadu sunčano i toplo vreme. Jutro će osvanuti uz temperaturu od 7 stepeni, tokom dana do 20. Pojačan severni vetar duvaće brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i sutra povišen, 1029 milibara. Iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo podsjećaju ratare da je pri kraju drugo prihranjivanje pšenice, kao i da je u toku zaštita useva od korova, bolesti i štetočina. Gde se pojavljuju bolesti ili će se sačekati još neki period da se i to uradi, krenula je zaštita od štetočina uljane repice, tetva šećerne repe je u toku priprema zemljišta, primjerom azotne đubriva, uzimanje uzoraka za kontrolu plodnosti, odnosno za jedan sadržaj lakopisnog azota i priprema zemljišta za setvu narednih useva, suncokreta, soje i kukuruza. Do utorka u našem gradu pretežno sunčano uz postepeni porast dnevne temperature vazduha. Od utorka meteorolozi najavljuju jak vetar i za koji stepen svežije. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se od 5 do 13, a maksimalne dnevne biće između 19 u utorak do 23 stepena u ponedeljak. U periodu smo nepovoljnih biometeoroloških prilika koje donose tegobe najviše kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima. Od meteoropatskih reakcija moguće su bolovi u mišićima, glavobolja i nervoza.